Ilić, viši savjetnik u sektoru budžeta, Dunja Tepavac, savjetnik, Dragana Nešić, savjetnik, kao i Ognjen Jančić, viši savjetnik. Molim vas da isključite telefone. Konstatujem da ovoj sednici odbora prisustvuje 9 članova odbora i da postoji kvorum koji je potreban za rad i odlučivanje. Dnevni red je predložen u sazivu. Da li neko od članova odbora ima predlog za izmenu ili dopunu predloženog dnevnog reda? Pošto nema predloga za dopunu, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Izvolite, izjasnite se. Ko je za? Sačekat ćemo. Pomozite, molim vas, kolege. Zaključite glasanje. Konstatujem da smo jednoglasno, dakle, sa 10 glasa za, usvojili predloženi dnevni red. Konstatujem, dakle, da je odbor usvojio sledeći dnevni red. Tačka 1. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetu Republike Srbije za 2019. godinu, razdeo 27. Ministarstvo zdravlja, koje je podnela vlada, u načelu. Tačka 2. Razmatranje informacije o radu Ministarstva zdravlja za period januar-mart 2019. godine. Tačka 3. Razmatranje informacije o radu Ministarstva zdravlja za period april-jun 2019. godine. Tačka 4. Razmatranje predstavki građana i organizacija. I tačka 5. Razno. Dostavljen vam je zapisnik 21. sednice odbora, koja je održana 13. juna 2019. godine. I postavljam pitanje da li ima primedbi na dostavljeni zapisnik. Ako nema, stavljam na glasanje zapisnik 21. sednice odbora. Izvolite, izjasnite se. Zaključite glasanje. Konstatujem da je sa 9 glasa za, dakle, odbor usvojio zapisnik. Odbor je usvojio zapisnik 21. sednice odbora, bez primedbi. Prelazimo na rad prema utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka je, dakle, predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetu Republike Srbije za 2019. godinu, razdeo 27. Ministarstvo zdravlja, koji je podnela vlada u načelu. Saglasno članu 173. Poslovnika Narodne skupštine, predlog budžeta mogu da razmatraju odbori Narodne skupštine u skladu sa svojim delokrugom, koji izveštaje sa mišljenjem dostavljaju nadležnom odboru za finansije. Shodno tome, Odbor za zdravlje i porodicu razmatra sredstva koje su predlogom zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetu opredeljena za Ministarstvo zdravlja za sprovođenje obaveznog zdravstvenog osiguranja. Otvaram pretres i reč na početku dajem predstavniku Ministarstva zdravlja, profesoru Verislavu Vekiću. Izvolite. Dobar dan svima, poštovani predsedavajući, poštovani narodni poslanici, gosti današnjeg odbora. Evo ja ću u par teza pokušati da vas upoznam sa predlogom zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetu Republike Srbije za 2019. godinu sa razdela 27 Ministarstva zdravlja. I odmah na početku istakao bih da je budžet Ministarstva zdravlja za 2019. godinu iznosio 19 milijardi 682 miliona 176 hiljada dinara i da je nakon rebalansa iznos smanjen na 18 milijardi 842 miliona 036 hiljada dinara, odnosno smanjen je za 840 miliona 140 hiljada dinara. Rebalansom budžeta za 2019. godinu na razdelu 27 Ministarstva zdravlja izvršena je preraspodela sredstava u okviru postojećih programa i projekata. Preraspodela postojećih sredstava iznosila je 597 miliona 685 hiljada dinara. Na sledeći način, budžet Ministarstva zdravlja sa Upravom za biomedicinu, Budžetskom fondom za lečenje i Crvenim krstom smanjen je za 840 miliona 140 hiljada dinara
i Uprava za biomedicinu 2 miliona 810.000 dinara. Budžetski fond za Crveni krst Srbije je ostao na istom nivou od 300 miliona dinara. Budžetski fond za lečenje na izvoru 0,1 prihod iz budžeta je ostao nepromenjen takođe, dok je izvor 15 neutrošena sredstva donacije iz ranih godina povećan za 11 miliona 158 hiljada dinara, odnosno to su preneta neutrošena sredstva donacije iz prošle godine. Smanjenje je izvršeno u okviru programa 1807, to je razvoj infrastrukture zdravstvenih ustanova na sledećim pozicijama. Programska aktivnost 01 izgradnje i opremanje zdravstvenih ustanova u državnoj svojini, čiji je osnivač Republika Srbija, koja je pre rebalansa iznosio 3 milijarde 206 miliona 923 657 dinara, smanjen je za 500 miliona, tako da sada iznosi 2 milijarde 706 923 657 dinara. Projekat 4008, program IPA, to je zajednički program Rumunije i Srbije, koji je pre rebalansa iznosio 317 miliona 318 hiljada dinara, smanjen je za 235 miliona 935 hiljada, tako da sada iznosi 81 milion 381 hiljadu dinara, kao i projekat 7031 IPA 2013 Progres, koji je pre rebalansa iznosio 182 miliona 450 i 2428 dinara, smanjen je za 48 miliona 381 hiljadu dinara, tako da sada iznosi 114 miliona 071 428 dinara. Ostala smanjenja se odnose na projekte koje se finansiraju iz kredita Evropske investicione banke, Međunarodne banke za obnovu i razvoj, projekat 4004, rekonstrukcija kliničkog centra Kragujevac, 4006, rekonstrukcija kliničkog centra Vojvodine i 4007, razvoj zdravstva Srbije 2, kao i 4009, razvoj zdravstva Srbije 2, dodatno finansiranje. Preraspodelom postojećih sredstava izvršena su i određena povećanja, i to u okviru programa 1803, to je razvoj kvaliteta i dostupnosti zdravstvene zaštite. Povećane su sledeće programske aktivnosti, to je 04, zdravstvena zaštita lica na izdržavanju kazne zatvora i pružanje hitne medicinske pomoći osobama nepoznatog prebivališta i drugim licima koja ovo pravo ne ostvaruju na drugi način u iznosu od 50 miliona dinara, tako da sada iznosi 230 miliona dinara, a pre rebalansa iznosio 180 miliona dinara. Pozicija 08, izvršavanje mera bezbednosti obaveznog psihijatrijskog lečenja i čuvanja u zdravstvenim ustanovama, obaveznog lečenja alkoholičara i zavisnika od droga u iznosu od 80 miliona dinara, tako da sada iznosi 280 miliona dinara. U okviru programa 1808, podrška u ostvarenju prava iz obaveznog zdravstvenog osiguranja, povećana je programska takođe aktivnost na poziciji 03, to je zdravstvena zaštita osiguranih lica obolelih od retkih bolesti u iznosu od 150 miliona dinara, tako da sada iznosi 2 milijarde 150 miliona dinara. I napominjemo da je prilikom rebalansa budžeta izvršeno preusmjeravanje sredstava u smislu povećanja pozicija za koje se procenjuje da postojeća sredstva neće biti dovoljna za izmirivanje obaveza do kraja godine, a na teret onih pozicija čije izvršenje neće biti realizovano u planiranom iznosu. Ovo bi bilo ukratko i istakao bi naravno povećanje plata od 1. novembra 2019. godine, tako da će 15% imati povećanje plata srednji medicinski kadar, sve naše sestre i tehničari, 10% će imati lekari i zdravstveni saradnici sa 7. stepenom stručne spreme, kao i 8% svi nemedicinski radnici koji rade u sistemu zdravstvene zaštite Republike Srbije. Zahvaljujem. Ja se zahvaljujem kolegi Vekiću na izlaganju, a sada dajem reč predstavniku Ministarstva finansija. Prijavite se samo za reč. Evo, moment samo. Dobar dan svima. Pa ja nemam mnogo toga da dodam, jer profesor Vekić je sve rekao, ono što smo mi uradili zajedničkim snagama ovim rebalansom. Htela bih samo da pohvalim saradnju koju imamo sa Ministarstvom zdravlja, da ćemo gledati da koliko god bude puta moglo da se povećavaju plate, da se daje u investicije, da dajemo investicijama sve ono što je potrebno zdravlju, zdravstvenom sistemu našem, tako da
nadamo se da će biti sve bolje i bolje. Ja vam se zahvaljujem i ja u ime Odbora za zdravlje i porodicu i čitav Odbor za zdravlje i porodicu zaista izražava svoje zadovoljstvo vezano za predložene povećanje zarada i mislim da je to jedan od načina na koji se svi zajedno borimo sa odlivom ljudi koji rade u zdravstvu i inostranstvu, naravno u skladu sa realnim mogućnostima ove zemlje, bez dodatnog zaduživanja i bez dovođenja u opasnost i fiskalni sistem ove zemlje i uopšte funkcionisanje. Da li se neko od narodnih poslanika javlja reč po ovoj temi? Izvolite. Ako ne, stavljam na glasanje ovaj predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetu Republike Srbije za 2019. godinu, razdeo 27 Ministarstvo zdravlja, koji je podnela vlada u načelu. Izvolite, izjasnite se. Zaključite glasanje. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovaj predlog i odbor je u skladu sa članom 173 stav 2 Poslovnika Narodne skupštine odlučio da predloži Odboru za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava da prihvati ovaj predlog zakona. Zaključujem tačku 1, prelazimo na tačku 2 i 3, odnosno druga i treća tačka glase. Razmatranje informacije o radu Ministarstva zdravlja za period januar-mart 2019. godine, razmatranje informacije o radu Ministarstva zdravlja za period april-jun 2019. godine i saglasno članu 76 Poslovnika Narodne skupštine predlažem da odbor vodi zajednički pretres o drugoj i trećoj tački dnevnog reda zbog kontinuiranog rada resornog ministarstva o čemu su podnete dve informacije. Molim odbor da se izjasni o ovom predlogu, a naše uvažene kolege i goste iz Ministarstva financija obaveštavam da njihova obaveza više nije ni... Praktično imate mogućnost da izađete sa sednice ako to želite. Hvala, Olivera. Molim sekretara odbora, dakle, da otvori izjašnjavanje o ovom predlogu, da se vodi zajednička rasprava o ove dve tačke. Zaključite glasanje. Konstatujem da je odbor odlučio da se ovim tačkama dnevnog reda vodi zajednički načelni pretres. Otvaram zajednički načelni pretres o ovim tačkama dnevnog reda. Podsećam da prema članu 229 Poslovnika Narodne skupštine ministar informiše nadležni odbor o radu ministarstva jednom u tri meseca. Na sednici odbora pitanja ministru o podnetoj informaciji mogu da postavljaju članovi nadležnog odbora i ovlašćeni predstavnik poslaničke grupe koja nema člana u tom odboru. O zaključcima odbora povodom podnete informacije odbor podnosi izveštaj Narodnoj skupštini. Reč ima državni sekretar Berislav Vekić. Izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. S obzirom da ste vi informacije o radu Ministarstva zdravlja za prvi i drugi kvartal ove godine dobili u materijalu, ja ću pokušati da budem što je god moguće koncizniji, tako da vas ne bi zamarao sa aktivnostima u periodu vezano oko zakona koji su, da kažemo, urađeni, tu su i veliki broj uredbi i pravilnika, ali ono na što bi se osvrnuo, to su one kontinuirane aktivnosti koje ministarstvo sprovodi, a to je razmotreno je 843 zahteva za odobrenje specijalizacija iz užih specijalizacija za zdravstvene radnike i zdravstvene saradnike i doneto je 721 rešenje o davanju saglasnosti na odobrene specijalizacije iz užih specijalizacija za zdravstvene radnike i zdravstvene saradnike. Tu je takođe organizovanje polaganje stručnih ispita za 798 kandidata. U ovom periodu zaposleno je ukupno 1141 lice i to 326 sa visokom stručnom spremom, 83 sa višom stručnom spremom, 620 sa srednjom stručnom spremom i 112 sa nižom stručnom spremom. Date su saglasnosti na pravilnike o unutrašnjem uređenju i sistematizacijama radnih mesta u zdravstvenim ustanovama iz plana mreže.
Dato je mišljenje o primjeni uredbe o koeficijentima za obračun i isplatu plata zaposlenih u javnim službama u delu koji se odnosi na zaposlene u zdravstvenim ustanovama. Urađena je obrada pristiglih zahteva kao i pripreme odluka Komisije Budžetskog fonda za lečenje obolelih stanja, obolenja stanja ili povreda koje se ne mogu uspešno lečiti u Republici Srbiji. Date su saglasnosti na uvoz lekova koji nemaju dozvolu za stavljanje u promet u Republici Srbiji. Kontinuirano se radi na praćenju snabdevenosti zdravstvenih ustanova lekovima, medicinskim sredstvima i rad na prevazilaženju problema nastalih u snabdevanju, izrada izveštaja za Međunarodni biro za borbu protiv narkotika, vođenje centralnog registra obrestu proizvodnje prometa psihoaktivnih kontrolisanih supstanci, izveštaj u periodu, u izveštajnom periodu izdato je ukupno 136 saglasnosti za izvoz, uvoz biološkog materijala. To su samo neke od aktivnosti koje su pobrojane na ovih 4-5 strana materijala koje smo vam dostavili. Kada govorimo o evropskim integracijama i međunarodnoj saradnji, tu moram istaći da smo mi praktično, evo, mogu da se pohvalim, ne samo za prvi i drugi, već zaključno i sa trećim kvartalom, ispunili preko 90% obaveza i tako da je ministarstvo ubedljivo najbolje po pitanju ispunjenosti obaveza prema evropskim integracijama od svih ministarstava. Ali u ovom vremenskom intervalu, odnosno prvom kvartalu, rađeno je oko koordinacije i učešća u zajedničkim aktivnostima trećeg programa EU u oblasti zdravlja 2014-2020. Rađena je koordinacija sprovođenja aktivnosti nastavak podrške za povećanje i unapređenje kapaciteta za unapređenje migrantske krize u Republici Srbiji MADAT 2, aktivnosti učešća u regionalnim inicijativama zdravstvene mreže Jugoistočne Evrope i Organizaciju za crnomorsku ekonomsku saradnju, kontinuirana koordinacija rada sa Svetskom zdravstvenom organizacijom po planu potpisanog novog dvugodišnjeg ugovora o saradnji na period 2018-2019. I to su samo neke, da kažemo, od najvažnijih aktivnosti sektora za međunarodnu saradnju i evropske integracije. Kada govorimo o inspekcijskim poslovima, prvo bi se osvrnuo na odelenje za sanitarni nadzor, koji imao izuzetno veliki broj aktivnosti u sedištu tog odelenja. Znači, bilo je ukupno u radu 774 predmeta, od čega na osnovu podnetih zahteva sa kompletnom dokumentacijom upisano 581 dijetetski proizvod, izdato 581 uverenje o upisu u bazu podataka Ministarstva zdravlja. U ovom periodu sanitarni inspektori na teritoriji Republike Srbije izvršili su ukupno 9794 inspekcijska nadzora, kao i 415 službenih savjetodavnih poseta po zahtjevima nadziranih subjekata u planu inspekcijskog nadzora. Doneto je 3344 rešenja sa merama koje treba preduzeti u cilju otklanjanja uočenih nepravilnosti i podneto je 107 zahteva prekršajnom sudu i izrečeno je 112 prekršajnih naloga. Broj kontrolisanih lica pod obaveznim sanitarnim nadzorom bio je 22565, podneto je 7 zahteva prekršajnom sudu. U graničnim područjima, odnosno na mestima carinjenja, u ovom periodu pregledano je 1055 pošiljki, podneto je 14110 zahteva za uvoz hrane i predmeta opšte upotrebe, izvršena kontrola 450388 putnika. U skladu sa preporukama za sprovođenje sanitarnog nadzora nad putnicima i sredstvima u međunarodnom saobraćaju, u ovom izveštajnom periodu na aerodromu Nikola Tesla stavljeno je pod zdravstveni nadzor na koleru, malariju i viruse hemoragične groznice 57 putnika. Kada govorimo o radu odelenja za zdravstvenu inspekciju, pored standardnih aktivnosti, to je nadzor nad stručnim organima i sprovođenjem unutrašnjeg provere kvaliteta stručnog rada u zdravstvenim ustanovama, redovno su praćene i izveštavane, znači, sve aktivnosti porodilišta u slučaju mrtvorođene dece kao i živorođene, nadzor nad specijalističkim lekarskim ordinacijama iz oblasti pedijatrije, dermatovenerologije, interne medicine, opšte medicine, nadzor nad stomatološkim ordinacijama. U odelenju se takođe vodi evidencija dostavnih ugovora o dopunskom radu, prate se redovne evidencije neželjenih događaja u zdravstvenim ustanovama.
U ovom inspekcijskom periodu obavljeni su i poslovi vezani sa organizovanjem vanrednih provera kvaliteta stručnog rada zbog izraženih sumnji u postojanje propusta u lečenju u ukupno 32 postupka. U istom periodu u odeljenju je izvršeno ukupno 9 nadzora nad radom neregistrovanih subjekata, od kojih nije bilo nadzora po prijavama kojima je utvrđen jedan neregistrovani subjekat kojim je izrečena zabrana rada i podneta je prekršajna prijava. Odeljenje za inspekcije lekova, medicinskih sredstava i psihoaktivnih supstanci u ovom periodu ukupno je primila 184 predmeta i u okviru svojih nadležnosti inspektori su izvršili ukupno 65 nadzora. Od toga 8 nadzora kod proizvođača lekova, 2 nadzora kod proizvođača medicinskih sredstava, 25 nadzora kod firmi za promet na veliko lekova ili medicinskih sredstava, 14 nadzora kod firmi za promet na malo medicinskih sredstava, zatim 4 vanredna za promet na malo lekova i medicinskih sredstava i nije bilo praktično nadzora nad galenskim laboratorijama. I na kraju nekoliko reči o poslovima Uprave za biomedicinu. Pored aktivnosti koji se sprovode prevashodno na formiranju bolničkih banaka, održano je nekoliko sastanaka praktično sa predstavnicima 34 opšte bolnice. Održani su sastanci, znači, sa svim predstavnicima kliničkih centara, kliničko-bolničkih centara, takođe radi formiranja bolničkih banaka. Intenzivan rad vezano oko poboljšanja transplantacionog programa, animacije naših sugrađana za potpisivanjem donorskih kartica, odnosno nema više kartica, sad smo praktično novim zakonom svi praktično donori, s tim ako se drugačije ne izjasnimo, tako da se prati spisak onih sugrađana koji se javljaju da ne žele da budu donori. U ovom vremenskom periodu Upravi za biomedicinu dostavljeno je i obrađeno 495 predmeta i to izvoz krvi iz pupčanika 381, uvoz rožnjače 28, uvoz matičnih ćelija 10, uvoz izvoz biološkog materijala nije bilo, da kažemo, izdatih dozvola i bilo je ukupno 76 predstavki, odnosno dopisa. U ovom vremenskom periodu od 3 meseca realizovano je 6 donora, transplantirano je 13 solidnih organa, 8 bubrega, 2 jetre i 3 srca. I par reči o projektima iz nadležnosti Ministarstva zdravlja. Vi znate jako dobro da drugi projekat razvoja zdravstva Srbije sada kontinuirano radi na uvođenju DRG-a koji je zaživeo u nekoliko sekundarnih i tercijarnih zdravstvenih ustanova. Nastavljamo te aktivnosti utvrđivanjem jasnih kriterijuma kao i utvrđivanjem korektivnih koeficijenata. Isti je slučaj za primarnu zdravstvenu zaštitu, tako da praktično određuje se takozvana optimalna kapitaciona formula za poboljšanje uslova rada i unapređenje rada primarnog nivoa. I par reči o projektima rekonstrukcije kliničkih centara u Srbiji. Znači, u proteklom periodu nastavljaju se aktivnosti na izgradnji kliničkog centra Srbije. Završeno je skoro 80% rekonstrukcije postojećih stubova, a u toku su i ojačanja međuspratnih konstrukcija. Završen je veliki deo demontaže stare fasade i vrši se priprema za montažu novih fasadnih elemenata. Pripremljen je projekat rekonstrukcije 5 centra po zahtevu korisnika Kliničkog centra Srbije, kao i projekat saobraćajnice koja bi povezivala novi klinički centar direktno sa autoputem. Svedoci ste da smo to praktično u trećem kvartalu i otvorili. Započeta je izgradnja urbanističkog plana Kliničkog centra Srbije. Što se tiče Kliničkog centra u Vojvodini, u toku je usaglašavanje tenderske dokumentacije sa Kliničkim centrom Vojvodine sa tekstom novog vodiča EIB-a. I što se tiče Kliničkog centra u Kragujevcu, urađena je radna verzija glavnog projekta od strane projektnog biroa STIM, koji je određen za idejno utvrđivanje radne verzije ovog projekta. To je za prvi kvartal ove godine. Da nastavim odmah i za drugi kvartal. Takođe, oko aktivnosti
uopšteno svih, da kažemo, pravilnika koji su donešeni, imate prilike, znači, da se u predatom materijalu, nadam se da ste se upoznali, veliki broj pravilnika smo uradili, ja mislim preko 15 pravilnika, od kontinuiranih aktivnosti istakao bi organizovanje polaganja stručnih ispita za 1453 kandidata, izdato je 44 rešenja kojim se dozvoljava uvođenje novih zdravstvenih tehnologija, konstituisali smo etički odbor Srbije, izdato je 36 dozvola licenci za, na osnovu odredbi pravilnika o bližim uslovima koje mora da ispunjava predavač, odnosno ispitivač iz prve pomoći. U ovom periodu odobreno je novo zapošljavanje za 601 lice i to 220 sa visokom stručnom spremom, 56 sa višom stručnom spremom, 274 sa srednjom stručnom spremom i 50 sa nižom stručnom spremom. Takođe, pripremljen i urađen zaključak vlade za zapošljavanje najboljih 100 diplomaca medicinskog fakulteta, rad na utvrđivanju najviših cena lekova za upotrebu u humanoj medicini, davanje saglasnosti na uvoz lekova koji nemaju dozvolu za stavljanje u promet u Republici Srbiji. Rađeno je na izradi izveštaja za Međunarodni biro za borbu protiv narkotika, praćenje analiza najvažnijih pokazatelja zdravstvenog stanja stanovništva na nacionalnom nivou i to su samo neke, da kažemo, od aktivnosti. Kada ističemo rad sektora za evropske integracije i međunarodnu saradnju, pored već spomenutih aktivnosti vezano iz prvog kvartala, a to je vezane aktivnosti za treći program EU u oblastima zdravlja 2014-2020, ističem koordinaciju i kontinuirane aktivnosti vezano za nastavak podrške za povećanje i unapređenje kapaciteta za unapređenje migratorne krize u Republici Srbiji Mandat 2. Tu su aktivnosti oko jugoistočne mreže, učešće u radu međuresorne radne grupe koja se bavi implementacijom agende Ujedinjenih nacija 2030. O održivom razvoju i ciljevima održivog razvoja sa članovima tima Ujedinjenih nacija u Srbiji i razvojnog partnerskog okvira 2016-2020, potpisanog u maju 2017. godine, na kojem su predstavljene aktivnosti Ministarstva zdravlja. Inspekcijski poslovi u sedištu bilo je ukupno 692 predmeta, od čega na osnovu podnetih zahteva sa kompletnom dokumentacijom je upisano 522 dijetetska proizvoda. U periodu april-jun 2019. sanitarni inspektori na teritoriji Republike izvršili su 9653 inspekcijska nadzora, kao i 179 službenih savjetodavnih poseta po zahtevima nadziranih subjekata u planu inspekcijskog nadzora. Takođe, broj kontrolisanih lica pod obaveznim sanitarnim nadzorom bio je 19479 i podneto je 61 zahtev prekršajnom sudu zato što su obavljali delatnost bez obavljenog obaveznog zdravstvenog pregleda, odnosno overene sanitarne knjižice. U vezi primene zakona o zaštiti stanovništva od izloženosti duvanskog dima, broj kontrola u izveštajnom periodu iznosio je 2855 i zbog nepoštovanja zakona podnet je jedan zahtev prekršajnom sudu. U graničnim područjima, odnosno na mestima carinjenja, pregledana je 1314 pošiljki, podneto je 16717 zahteva za uvoz hrane i predmeta opšte upotrebe, izvršena kontrola 396230 putnika i u tom cilju od zaštite od kolere, malarije i virusa, praktično je pregledano dodatnih 72 putnika. I podeljeno je 448 upozorenja putnicima. Odeljenje za zdravstvenu inspekciju, pored svih svojih aktivnosti, oni kontinuirano obavljaju kontrolu zdravstvenih ustanova i u ovom periodu u odeljenju je izvršeno ukupno 42 nadzora nad radom neregistrovanih subjekata, od kojih je bilo 3 van plana, u kojim je utvrđen jedan otkriven neregistrovani objekat kojim je izrečena i zabrana o radu. Što se tiče inspekcije za lekove i medicinska sredstva i psihoaktivno kontrolisane supstancije, u okviru svojih nadležnosti inspektori su izvršili ukupno 101 nadzor. Na zahtev stranke
obavljen je 61 nadzor, redovno je bilo 9, redovnih je bilo 9, vanrednih je bilo 30, u vezi sa podnetim prijavama po službenoj dužnosti ili zbog defekta kvaliteta prijavljenih od strane nosioca dozvole za lek ili medicinsko sredstvo iz Agencije za lekove i medicinska sredstva, ukupno 1%. Uprava za biomedicinu kontinuirane aktivnosti vezano oko transplantacionog programa, oko formiranja banaka krvi i istakao bi znači da je u ovom vremenskom periodu bilo obrađeno 535 predmeta, od toga 420 oko izvoza krvi pupčanika, 19 uvoz rožnjača, 9 uvoz matičnih ćelija i 87 različitih predstavki i dopisa. U ovom vremenskom intervalu, u drugom kvartalu 2019. godine, realizovana su 2 donora, transplantirano je 6 solidnih organa, 3 bubrega, 2 jetre i 1 srce. Ne bi se ponavljao, vezano za aktivnosti programske jedinice, drugi projekat razvoja zdravstva Srbije, znači pored DRG-a, pored kapitacija, pored optimizacije upotrebe antibiotika, smanjenje rezistencija bakterija, pored kampanje čiste ruke i tako dalje, u toku je nabavka i 2 linearna akceleratora i 1 CT simulatora za Institut za onkologiju Vojvodine. Ugovor je sufinansiranje nabavke radioterapijske opreme za Institut onkologije u Vojvodini, zaključen između Ministarstva zdravlja i Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo. Tako da je Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo preneo celokupnu sumu u iznosu od 150 miliona dinara na podračun Ministarstva zdravlja. Ministarstva zdravlja je izabrani dobavljač, zaključili su ugovor 15. maja za nabavku 2 linearna akceleratora sa pratećom opremom i 1 CT simulatora za Institut onkologije Vojvodine. Gradilište u okviru IOV-a zvanično je otvoreno 30. maja, radovi se izvode u predviđenom roku, odnosno odgovarajućom dinamikom, tako da je plan završetak radova 30. novembar ove godine. I par aktivnosti vezano za kliničke centre. Što se tiče Kliničkog centra Srbije, u ovom vremenskom periodu nastavljene su aktivnosti kliničkog centra, intenzivno se izvode radovi izradi privremene saobraćajnice, kao što sam rekao u prošlom izlaganju, ta saobraćajnica je i otvorena. Što se tiče Vojvodine, u proteklom periodu izvršena saglašavanje tenderske dokumentacije i korigovanje iste sa zahtevima EIB-a, kompletna tenderska dokumentacija prosleđena EIB-u radi dobijanja no objection rešenja 18.6.2019. Klinički centar Kragujevac, u proteklom periodu izvršeno usklađivanje projektnih zadataka sa korisnikom Kliničkim centrom Kragujevac u skladu sa potrebama, čime se stiču uslovi za raspisivanje tendera za realizaciju i završetak projekta na izvođenju samih radova. Po završetku tendera, za projektovanje i izradu projekta za izvođačem planiran je tender za izbor izvođača radova u Kliničkom centru Kragujevac. Zahvaljujem se na pažnji. Hvala puno državnom sekretaru Vekiću na izlaganju, a sada reč dajem članovima odbora. Ako nema prijavljenih, molim odbor da se izjasni da li prihvate informaciju o radu Ministarstva zdravlja za period januar-mart 2019. godine. Izvolite. Ste svi izjasnili? Zaključite glasanje. Konstatujem da je informacija jednoglasno usvojena, odnosno da je odbor, saglasno članu 229 Poslovnika Narodne skupštine, odlučio da prihvati informaciju o radu Ministarstva zdravlja period januar-mart 2019. godine. A sada molim odbor da se izjasni da li prihvata informaciju o radu Ministarstva zdravlja za period april-jun 2019. godine. Zaključite glasanje. Konstatujem da je saglasno članu 229 Poslovnika Narodne skupštine
Odbor odlučio da prihvati informaciju o radu Ministarstva zdravlja za period april-jun 2019. godine, o čemu će podneti izveštaje Narodnoj skupštini. Zaključujem tačke 2 i 3, prelazimo na tačku 4, to je tačka razmatranja predstavki građana i organizacija. Obaveštam vas da je radna grupa odbora na sastanku održanom u četvrtak 19. septembra razmotrila nove predstavke, pristigle odboru i pripremila predloge za rešavanje, o čemu će nas izvestiti primarijus dr. Milovan Krivokapić. Prijavite se, kolega. Hvala, izvolite, imate reč. Hvala, predsedavajući. Pa evo, ne razmatranje predstavke građana i organizacija, počet ćemo sa prvom predstavkom. Podnosilac je Jelena i Ivan Dimitrijević iz Leskovca. Predmet je, podnosilac i predstavke navode da su prošli kroz postupke 6 veštačkih oplodnji, da kod njih nisu utvrđeni organski nedostaci, ali i da medicina nema odgovor na njihov problem. Zato svoje ime kao ime, kako oni navode, još 300.000 parova koje žele da ostvare kao roditelje, mole da Narodna skupština donese zakon o surogat materinstvu. Predlog radne grupe je da predstavku treba dostaviti Ministarstvu zdravlja radi mišljenja o ovoj inicijativi. Pod brojem 2, podnosilac je Dušan Golubović Žiča. Roditelj apeluje za pomoć radi daljeg lečenja svoje ćerke Ivane, koja boluje od epilepsije. Navodi da je ćerka lečena u klinici Mara u Nemačkoj 2004. godine, te da se broj epinapada smanjio za 70%. Ali da sada nemaju sredstva za dalje lečenje kontrole. Troškove lečenja je lično snosio prodavši stan, a 2008. godine je odlazak u Nemačku finansirao RFZO. Sada se leči u klinici za neurologiju Kliničkog centra Srbije, da lekari specijalisti predlažu implantaciju VNS-a, vagusa nervna stimulacija, ili ponovnu resekciju u klinici u Nemačkoj. Predlog radne grupe je da odbor preko svoje službe u komunikaciji sa službom Budžetskog fonda za lečenje oboljenja, stanja ili povreda koje se ne mogu uspešno lečiti u Republici Srbiji pri Ministarstvu zdravlja, obavešten da je 1. jula 2019. godine poslato pismo ovog fonda kojim je osiguranik poučen o proceduri za upućivanje na lečenje u inostranstvo na teret fonda. Ovim je podnosilac predstavke dobio potrebne informacije za proceduru lečenja u inostranstvu preko fonda. Treća tačka nam je podnosilac Vladimir Panajotović Beograd, gde je u ime stanara upravnik zgrade u Staklenića banja 36, bana u 36 u Beogradu, navode da se iz lokala, koji radi 24 časa dnevno, širi nesnosan dim i masnih isparenja, za koja, kako oni kažu, stručnjaci govore da su kancerogena, zbog čega konstantno i pored zatvorenih prozora osjećaju nesnosan miris i udišu zagađen vazduh. S tim u vezi stanari predlažu da pravilnik koji uređuje uslovi i način obavljanja ugostiteljske delatnosti, pored propisane obaveze, da obavljaju posjeduju uređaj za odvod dima, pare i mirisa koji onemogućavaju njihovo širenje u prostorije u kojima se zadržavaju gosti, propiše i obavezu sprečavanja prodiranja štetnih mirisa i u ulični prostor stambene i zajedničke prostorije zgrade u kojoj se lokal nalazi. Predloge radne grupe predstavku uputiti Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacije na nadležnost. Predstavku uputiti gradu u Beogradu, sekretarijatu za privredu koji uređuje tehničke i druge uslove u ugostiteljskom objektu kao i način obavljanja ugostiteljske delatnosti imajući u vidu javni interes. Sljedeća predstavka je David Kecman iz Beograd, prigovor na pruženu zdravstvenu uslugu u Domu zdravlja Vračar dan 4. avgusta 2019. godine, u kojoj se javio zbog jakog bola u stomaku, te da i pored jasnih indikacija nije fizički pregledan od strane lekara, niti upućen na laboratorijski pregled krvi, kojim bi se utvrdio postojanje infekcije usled perforacije slepog creva. Naime, pacijent je nakon pregleda u ovom Domu zdravlja poslat na ambulantu infuziju uz usmeni savez da se vrati ako mu ne bude bolje. Međutim, u narednim danima ispostavili se da je zdravstveni problem mnogo teži i da je nastupilo teško gangrenozno stanje usled perforacije slepog creva, zbog čega je pacijent hitno operisan u privatnom zdravstvenom ustanovi. Pacijent pita kako je moguće da lekar Doma zdravlja Vračar zanemari klasične simptome pucanja slepog creva i odmah ga uputi na obavezne analize krvi. Predlog radne grupe predstavku uputi Ministarstvu zdravlja sektoru za inspekcijske poslove na nadležnost. Imamo pod petene tačku zdravstveni centar Užice, direktor primarijus dr. Miloš Božović, predmet je zahtev za dobijanje autentičnog tumačenja člana 58 zakona o zdravstvenoj zaštiti. Naš predlog, odnosno predlog radne grupe, obavesti podnosioca da je članom 194 Poslovnika Narodne skupštine propisano da predlog za donošenje autentičnog tumačenja zakona može da podnese ustanom ovlašenom
Ustavom ovlašćeni predlagač zakona. Takođe smo obavešteni posredstvom službe iz sektora zdravstveno osiguranje Ministarstva zdravlja da će zdravstveni centar Užice dobiti odgovor tumačenje ovom pitanju s obzirom na to da nije bilo nedoumica od strane drugih zdravstvenih ustanova u primjeni ove odredbe. Humanitarno udruženje građana Naše oči Despotovac, predmet kaže, udruženje trenutno radi na pripremi za snimanje dokumentarnog filma o Jasenovcu, priprema scenarija obraz starih autentičnih fotografije i snimaka iz logora. Zbog nedostatka sredstava za završetak pokriću akciju sa ciljem da uz pomoć donatora završi ovaj film. Podnosilac radne grupe obavesti podnosioce da Odbor za zdravlje i porodicu ne raspolaže sopstvenim sredstvima, ali da će ovoj predstavci i pokrenutoj akciji obavesti svoje članovi. E, sad bih vas zamolio na ovu tačku 7 da malo više obratimo pažnja, jer ovo je zaista, radna grupa je primila udruženje dobrovoljnih davaoca krvi ovdje, gde su se nama obratili, pa bih molio da malo obrati pažnju na ovaj predmet. Savez udruženja dobrovoljnih davaoca krvi Srbije, koji okuplja 24 registrovana udruženja i nekoliko udruženja unutar sindikalnih organizacija, je tražio sastanak radi poznavanja odbora sa aktuelnim problemom dobrovoljnih davaoca krvi, zbog kojih su prinuđeni da odustaju od ove humane prakse. Traže poštovanje zakonskih odredbi, član 77 zakona o radu i uključivanje njihovih udruženja u aktivnosti planiranja snabdevanja krvlju i promocije. Također traže poštovanje zakonskih i podzakonskih odredbi kojima se zdravstvena zaštita obezbeđuje u punom iznosu iz sredstava obaveznog zdravstvenog osiguranja bez plaćanja participacije dobrovoljnim davaocima krvi koji su krv dali 10 i više puta, odnosno dobrovoljnim davaocima krvi koji su krv dali manje od 10 puta u roku od 12 meseci. Posle svakog davanja krvi i to unosom odgovarajuće šifre u zdravstvenoj knjižici kako bi ovi osiguranici nesmetano ostvarili svoje zakonsko pravo. Predlog radne grupe je 8. jula 2019. godine u Domu Narodne skupštine primila predstavnike Saveza koji su izneli svoje probleme i pozvali odbor da prisustvuje sednici glavnog odbora Saveza udruženje dobrovoljnih davaoca krvi u Kragujevcu, danas 27. jula 2019. koja je u ime novog odbora prisustvovao profesor dr. Milan Knežević, inače član našeg odbora. Nakon sagledavanja problema dobrovoljnih davaoca krvi, radna grupa odbora predlaže predstavku uputiti Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Inspektoratu za rad, s molbom da odbor izvesti o mišljenju povodom nepoštovanja odredbi člana 77 stav tačke 3 zakona o radu strane privatnih poslodavaca, na što ukazuju udruženje dobrovoljnih davaoca krvi. Na ime zaposlenih dobrovoljnih davaoca krvi i straha od otkaza ne prijavljuju svog poslodavca zbog nepriznavanja plaćenog odsustva, vi svi znate da oni imaju 2 radna dana posle davanja krvi. Međutim, oni to ne dobijaju od svojih poslodavaca i zato što se boje da ih ne otpuste, mislim ne državni, privatni ovi poslodavci. Svaki slučaj dobrovoljnog davanja krvi, računajući i dan davanja krvi koji propisuje zakon o radu, navode da je ova pojava sve učestalije. Molimo da u skladu sa nadležnošću inspektorata sagledate ovaj problem u primjeni odredaba zakona o radu u cilju radno-pravne zaštite, zapravo zaštite zaposlenih dobrovoljnih davalaca krvi, te da predložite način kako da se zaštite ovi zaposleni humani ljudi od samovolje poslodavaca. Odbor ističe da je navedena problematika takođe povezana sa bezbjednošću i zdravljem na radu, imajući u vidu da se akcije davanja krvi odvijaju uglavnom radnim danima, a da davaoci krvi svedoče da nakon davanja krvi moraju da nastave rad za mašinama na polju u fabrici rizikujući posledice po zdravlje. Predstavku uputiti Ministarstvu zdravlja s molbom da razmotre mogućnost da se u članu 9 stav 1 zakona o transfuzijskoj medicini, pored ovlašćenih transfuzijske ustanove Crvenog krsta Srbije, uvrste i udruženja dobrovoljnih davaoca krvi u pogledu promocije dobrovoljnog, neplaćenog i anonimnog davanja krvi i komponenata krvi na teritoriji Republike Srbije. Odbor smatra da je ključ za obezbeđivanje adekvatnih količina bezbedne krvi i komponenata krvi, pored dobre organizacione strukture zdravstvenih ustanova, odnosno službi za transfuziju krvi i saradnja sa registrovanim udruženjima dobrovoljnih davaoca krvi, čija je delatnost od opšteg društvenog javnog interesa u skladu sa aktima Ministarstva zdravlja.
Na taj način bi ova humana udruženja bila uključena u projekte i programe državne i lokalne samouprave u pogledu aktivnosti koja se ostvaraju u oblasti zdravlja, što sada nije moguće. Ove zakonske izmjene doprinijele bi dugoročnoj nacionalnoj kampanji za podizanje svesti o kulturi davanja krvi i promovisanju dobrovoljnog davalaštva krvi te negovanju pažnje i zahvalnosti prema dobrovoljnim davaocima krvi. Imamo tačku 8, sindikat lekara i farmaceuta Srbije dr. Rade Panić, prigovor povodom povećanja plate zdravstvenim radnicima na razliku u povećanju osnovica za lekare i medicinsko osoblje. Traže veće plate sa istom osnovicom za jednu oblast sa koeficijentom koji se mogu razlikovati vodeći računa o odnosu koji se ne sme remetiti. Ističu da se poniženje, kako oni kažu, lekara mora zaustaviti i predlažu rešenje donošenje posebno zakona o zdravstvu kojim se zdravstvo izdvojilo iz zakona o zaposlenima u javnim službama i zakona o sistemu plata u javnom sektoru. Predlog radne grupe je prestanku proslediti Ministarstvu zdravlja i Ministarstvu finansija na nadležnost. Toliko i hvala na pažnju. Hvala puno. Predlažem da se u celini izjasnimo o predlogu radne grupe za rešavanje ovih predstavki, osim ako tražite da izdvojimo određenu predstavku da se o njoj posebno glasa. I otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Pre nego što se izjasnimo, želeo bih samo da prokomentarišem ovu tačku 8, odnosno predstavku broj 8, koja je vezana za sindikat lekara i farmaceuta, odnosno predstavku doktora Radeta Panića. Naime, ja sam se raspitao kao predsednik odbora da je vezano za ovu predstavku da li taj sindikat ima reprezentativnost. Taj sindikat nema reprezentativnost i ovu predstavku, dakle, možemo više posmatrati kao predstavku građanina i čoveka koji se nalazi u zdravstvenom sistemu ove zemlje. Ono što je takođe vrlo bitno, vezano je za predstavku broj 6, to je humanitarno udruženje građane naše oči Despotovac. Mislim da je zaista značajna i plemenita stvar ovo što vi ljudi rade, a to je snimanje dokumentarnog filma o Jasenovcu i mi imamo onaj budžet od kazni i ja ću, ako mi vi date saglasnost, razgovarati i sa predsednicom parlamenta, dakle, i sa predsednikom, odnosno sa predsednicom parlamenta, da praktično deo sredstava iz tog fonda, ako je moguće, usmerimo i ka njima. Da li ima prijavljenih za reč? Pa, prijavi se, Miško. Tu na crveno. Pomozimo, Radar. Ja bih vas još jednom zamolio oko ovih udruženja dobrovoljnih davaoca krvi. Mi ćemo Ministarstvu zdravlja, profesor Vekiću, poslati i vas bih zamolio lično ovako, ako bih mogli da tamo inicirate, učestvujete u toj diskuti i objasnite se o čemu se radi, jer zaista to je nešto što je ovom društvu i ljudima danas neophodno. Neophodno. Jer ti su ljudi tako sad, ovdje su bili i njihovi vodeći ljudi, koji su davali po ne znam koliko Dragana Beše puta krvi. Meni je prosto žao bilo kad su, neću da vas zamaram sad, šta su oni nama sve ispričali, to su vrlo ozbiljni ljudi, vodeći ljudi, prema tome tu problem imaju oni najviše sa Crvenim krstom, da li me razumete? I da ne nabrajemo ono o čemu se radi za dva dana, gde oni ne smeju da traže od poslodavca svoga, mislim, to su stvarno ozbiljne stvari. Ovamo po novinama u dnevnoj štampi čitamo, kukaju, nemamo krvi, tražimo, a ti ljudi zaista zaslužuju, ako ništa drugo, da ta dva dana kao ljudi dobiju i da ne nabrajemo ostalo šta imat ćete u predstavki. Pa bih vas lično zamolio, ako bi mogli da, kad budete dobili, da tamo je to učiniti. Hvala kolega, izvolite, profesor imate reči. Pa kompletnu delegaciju Udruženja dobrovoljnih davaoca krvi ja sam primao nekoliko puta, primao ih i ministar. Nije to baš tako kako je to napisano u toj predstavci. Znači, oni traže daleko više od onoga što su oni naveli tu. Ja ne znam kako su protekli ti sastanci na njihovim skupštinama i tako dalje, ali da razgraničimo dve stvari. Jedna stvar je prava tih ljudi koji su dobrovoljni davaoci, to mora da reguliše isključivo, znači, Ministarstvo za rad, socijalno zapošljavanje, jeste. Znači, tu nemamo mi nikakvih dodirnih tačaka. Što se tiče samog udruženja gospodina Andraša
sam ja primio najmanje jedno tri puta sa njegovom delegacijom, znači oni žele da praktično preuzmu primat te cele priče i da praktično oni istisnu Crveni krst. Po svim zakonima i praktično po da kažemo, onome kako država funkcioniše, jasno je mesto i pozicija Crvenog krsta Srbije i oni su glavni i za državu jedini promoteri ovih aktivnosti. Podsjetiću vas, a vi to ne znate, mi praktično od ovih udruženja dobrovoljnih davaoca krvi, svih njih, a ima ih 20-ak pod navodno tom kapom, ne dobijemo ni 5% ukupno obezbeđene količine krvi. Tu su sasvim drugi interesi u pitanju, ali mi ćemo ponovo obaviti sastanak sa njima, znači nije nikakav problem. Ministar je do detalja upoznat o njihovim aktivnostima, o njihovim tražnjama, znači koji tu nisu navedeni, koje govore kada dođu kod nas. Tako da, evo, ja obećavam da ćemo ponovo obaviti razgovor sa njima i videti da nađemo nešto što je relevantno, što je u zakonskim okvirima, da oni budu sastavni, da kažemo, element sistema obezbeđivanja dovoljnih količina krvi na teritoriji Republike Srbije. Znači, mi ne želimo da ugasimo ta udruženja, ali njihova prava i njihov status mora biti i jeste definisan, međutim, oni traže daleko više od onoga što im je zakonom predviđeno. Hvala puno. Dakle, suštinska stvar i ove predloge, ove predstavke, jeste praktično da se napravi konsultacija na nivou Ministarstva zdravlja o daljim koracima, i da se sprovodi zakon, dakle ono što smo doneli kao zakonska akta, govorim pre svega o sprovođenju određenih koraka od strane inspektorata za rad. Tako da u narednom periodu dobit ćemo i odgovore i razgovarati o tom. Pošto više nema prijavljenih za reč, stavljam na glasanje predlog radne grupe vezano za predstavke, ko je za? Zaključite glasanje. Nisam dobila. Sad čekajte onda. Ajde ponovimo glasanje ako može. Dakle, predlog radne grupe je, odnosno predlog odbora je zajedno sa ovim predlozima koje sam uputio vezano za tačku 6 i 8. Ponovit ćemo glasanje, izvolite, izjasnite se. Jesu li se svi izjasnili? Zaključite glasanje. Konstatujem da je predlog jednoglasno usvojen. Zaključujem tačku 4, prelazimo na tačku 5, razno. Ima li prijavljenih za reč? Ako nema, zaključujem 22. sednicu Odbora za zdravlje i porodicu.